Tako je, priča o zagađenju je još uvijek aktuelna i treba biti sve dok se ovaj problem ne riješi. S jedne strane, problem zagađenja pokušavaš se riješiti uspostavljanjem centra za kvalitetu zraka u kantonu Sarajevo, a već sa druge strane se, dakle, u naselju Pofalići, gdje se mi sada nalazimo, grade čak tri nebodera od 16 i 19 spratova. Znamo da je Sarajevo kotlinski grad i da će ta gradnja zapravo spriječiti protok zraka u Sarajevo. O tome danas razgovaramo sa gospodinom Anesom Podićem iz Eko akcije. Dobro vam jutro i dobrodošli jutro za sve. Dobro jutro, hvala puno. Evo, gospodine Podiću, na samom početku ćemo o gradnji ovih nebodera. Kao što sam rekla, Sarajevo je kotlinski grad, grade se neboderi u naselju Pofalići od 16 i 19 spratova, što je poprilično visoko, ali ne samo da će gradnja ovih nebodera spriječiti protok zraka i pojačati zagađenje, nego se na ovaj način i krše zakoni. Pa da nam pojasnite. Pa nisu prošla ni tri dana od okončanja jedne od najgorih epizoda koje Sarajevo ikada imala kad je zagađenje zraka u pitanju, da dobijemo obavijest od opštinske vlasti kako će se ovdje graditi novi neboderi. Prema postojećem urbanističkom planu, to je znači dokument sa zakonskom snagom, stoji jasno da je neophodan uslov da ne dođe do dalje pogoršanja zraka u Sarajevu, da nema visoke gradnje. Znači, to nije nikakva uslovna odredba, nikakva upustva preporuka, to je zakonska obaveza. Međutim, zakon se krši zadnjih godina, krši se na svim nivoima, prije svega u tome prednjače općinski načelnici urbanog područja Sarajeva, međutim ni kantonalne vlasti nisu učinile ništa da ih u tome spriječe. Naprotiv, stambena gradnja cvjeta, imamo planove da se napravi niz nebodera na Marin dvoru, tamo iza Unitika također još jedan neboder od 22 sprata gdje je cjelokupna skupština, samo jedan glas bio protiv, podržala takvu gradnju, sad imamo ovu Pofalićima. S druge strane imamo niz primjera tokom ove zadnje epizode kada se dešavalo tokom ovih epizoda da imamo skoro pa čist zrak u istočnom dijelu grada zahvaljujući istočnom vjetru, međutim šta se dešava, već zbog postojeće visoke gradnje taj vjetar oslabi i dok dođe do stanice otoka koje je jedno od najzagađenijih mjesta, tu već imamo kritične vrijednosti, znači nikakve dileme nema. Ova visoka gradnja je definitivno jedan od velikih problema za kvalitet zraka u Sarajevu. Prije samog uključenja ste mi rekli da je Sarajevo u jednom trenutku u januaru bilo čak u ravni sa Pekingom, odnosno možda čak i malo gore po pitanju zagađenja. Pa samo zahvaljujući ovoj zadnjoj promjeni vremena, imali smo tri vjetrovita dana na kraju januara, znači bili smo na dobrom putu da prestignemo najgori mjesečni prosjek kojeg je Peking ikada imao. Znači Peking je jedno od mjesta sa naslovnica svjetske štampe, mjesto gdje međunarodne škole žive kao pod staklenim zvonom, kao da su na Marsu, a ne u nekakvom gradu. E takva situacija u Sarajevu bila u januaru mjesecu gdje su reakcije vlasti bile nikakve. Da, evo recite nam, s druge strane, pored ove što smo rekli da se grade neboderi ovdje u naselju Pofalić, pozitivna vijest je ta da se zapravo uspostavlja i centar za kvalitetu zraka u kantonu Sarajeva. Šta će to značiti za kanton Sarajeva? Pa to je jedna od rijetkih pozitivnih vijesti. Šta je problem? U kantonu Sarajevo se trenutno zagađeni zrakom bavi samo jedan državni službenik u ministarstvu. Uspostavljanje centra je traženo još u decembru mjesecu 2018. godine kad smo imali tematsku skupštinu oko zagađenja zraka. Kantonalnim vlastima je trebalo skoro godina dana da naprave komisiju, pa je ta komisija sad brže bolje nakon pritiska javnosti se konačno saglasila da mi dobijemo taj centar. Formiranje centra je preduslov, treba će biti vrlo pažljiv, morat ćemo zaista dobro pratiti da se to ne pretvori u još jedan poligon za straničko uhljebljavanje, što je omiljena taktika svih naših vlasti. Da, evo, uspostavlja se centar za kontrolu kvalitete zraka i nadamo se da će situacija biti bolja. Ko je do sad upravljao, odnosno ko je do sad vodio računa o zagađenju u kantonu Sarajevo? Ma nema, vlasti nemaju. Mi smo prije rata imali cijeli institut na Mašinskom fakultetu koji se bavio istraživanjima i proizvodio mrijedne uređaje u cijeloj BiH. Mi jedva da imamo nekoliko ljudi koji se bave zagađenim zrakom. Jednostavno, vlastima okoliš nije bitan, vlastima je bitna ova izgradnja za koju uopšte nema potrebe. U Sarajevu je po popisu još 2013. svaki četvrti stan bio prazan. Sve ovo što se radi je da bi bogati bili još bogatiji, a o sudbini građana zaista niko ne misli.
Da. Ide nam proljeće i nekako bojim se da će problem zagađenja pasti u zaborav, obzirom da nam dolazi ljepše vrijeme i zrak je evo sad u ovom trenutku čišći. Dajte da ipak podsjetimo naše gledatelje i javnosti nadležne za ovaj problem, da kažemo koje su najhitnije mjere koje se moraju raditi po pitanju zagađenja. Pa dobra indikacija istinske volje vlasti da išta učine po ovom pitanju će biti formiranje novih vlada. Znači sad nam predstoji formiranje kantonalne vlade u Sarajevu i federalne vlade. Mi trenutno niti na jednom nivou nemamo zasebno ministarstvo zaštite okoliša. Znači da li će vlast se baviti ovim problemom, neće, bit će indikacija da li ćemo konačno dobiti ministarstvo zaštite okoliša koje će biti zasebno na bilo kom nivou. Ako se to ne desi, onda ćemo ovu stvar gledati i dalje i dalje. Jednostavno ovaj centar jeste pozitivna stvar, međutim da se zrak riješi potrebno je puno resursa, puno rada, a boga mi novaca. Međutim trenutno nema političke volje niti za jednu od tih stvari. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala vama puno na pozivu. Poštovani gledatelji, čuli ste informacije o problemu zagađenja u kantonu Sarajevo, dvije oprečne informacije, makar kad su u pitanju rezultati. Prva je bila ta da se u naselju Pofalići grade čak tri nebodera visine od 16 i 19 spratova, što će svakako pogoršati samo zagađenje u kantonu Sarajevo, obzirom da je Sarajevo kotlinski grad. I druga informacija je ta da će se uskoro uspostaviti centar za kvalitetu zraka u kantonu Sarajevo i samim tim nadamo se djelimično riješiti situacija zagađenja i problem zagađenja. Studio.